Rukometašice mladosti iz Nove Pazove u posljednjih mjesec dana uz mnogo truda, rada, ali i talenta ispisale su istorijske uspjehe. One su nakon što su savladale Topličanin u pretkolu, a potom i eliminisale favorizovani Bekament, sebi obezbedile mjesto u polufinalu Kupa Srbije. Trener ovog tima Slavko Krnjajac za devojke ima samo reči hvale i navodi da klub ima puno pravo da se nada finalu ovog velikog takmičenja. Devojke su fenomenalne. Znači, kad bi ovako bilo pred svaku utakmicu ili pred svaki turnir da se radi, ja bih bio presrećan. Znači, motivisane su, stalno pitaju, stalno imaju nešto novo da dodaju. Organizacija među njima je fenomenalna, non stop imaju ideje, šta ćemo, kako ćemo, pišemo se, dopisujemo se, povređene su, daj da se oporave što pre, hoće sve da budu spremne, hoće sve da igraju. Opet ponavljam, jako, jako je lepo raditi i jako je lepo biti trener u ovoj situaciji sad. Po svemu sudeći, sigurno je da je ova ekipa spremna za okršaj i da u meč protiv Medicinara ulazi motivisano i bez pritiska. Raspoložene i orne daće svoj maksimum i borit će se za svaku loptu. Mogu da kažem da je atmosfera super, da su sve pozitivne i negde ta energija nas vodi ka toj suboti i ka toj utakmici, ka toj pobedi. Tako da mogu da kažem da je atmosfera na vrhunskom nivou. Ekipa Medicinara je neko sa kim se sastajemo već dugi niz godina unazad i negde ja mislim da je saldo na našoj strani što se tiče pobjeda. Nije nam strano da ih pobedimo i u gostima i kod kuće, tako da smatram da smo totalno ravnomeran protivnik i da će to biti jedna prava rukometna takmičarska utakmica i da će se sve odlučivati na terenu. Nema unapred ni favorita ni, da kažem, neke druge prednosti. Među četiri najbolje ekipe, pored Mladosti i njihovog rivala Medicinara, plasirale su se i ekipa Radničkog i aktualni šampion Jagodina. Polufinale je zakazano za subotu, 9. april od 16.30, dok je finale planirano za naredni dan od 18 časova. Pored znanja koje posjeduju uz podršku sa tribina i malo sreće, trofej namijenjen osvajaču Kupa Srbije ponosno će, nadamo se, podići uspješne Novopazovčanke.